سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسخ الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى من دعا بدعوتهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. زعمل تبدا našem gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molim Allaha dželešanu u mubarek dan da nas počasti da blagodati njegove spoznajemo kroz njihovo trajanje i da nas zaštiti od dana kada ćemo neko od blagodati spoznati samo zato što smo izgubili. Salavat i selam pečatu svih poslanika Muhammedu, častnoj plemenitoj porodici, vrlim ashabima. Molim Allaha dželešanu onako kako nas je okupio u džami, da nas okupi u svojoj milosti džennetu na sudnjem danu. Molim Allaha da je među nama, među našim voljenim osobama, niko daleko od islama ne bude. Amin. Draga braćo, nastavljajući ono što sam govorio, tumačeći hadis prije hudbe, kada Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže musliman i muslimanu brat, dozvolite da se nastavimo napajati sa vrela koje se zove ime našega gospodara Allaha dželešanu el-Melik, onaj koji je jedini vladar. Ljudi mogu imati privid da vladaju, da kontrolišu, ali u konačnosti ništa nije izvan kontrole dragoga Boga i on je jedini koji odlučuje šta će biti i šta će se dešavati. Od prava muslimana kod muslimana, i ovo se zove takozvanim individualnim pravom, ako znaš nekoga muslimana, kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, spominjući hakul muslimi ala muslim, hak muslimana kod muslimana, ne moraš ni provoditi, kaže Resulullah, hakul muslimi ala muslim. Sve naše bosanske riječi i arapske riječi. Dio naše identiteta. Hak muslimana kod tebe. I da sten sahake, fen sahlehu. Ako ti zatraži, zatraži ti savjet, kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, da prema njemu budeš iskren. I kada su muslimani doživljavali progres, doživljavali da njihove institucije, njihove države doživljavaju nešto gdje drugi hoće da se ugledaju, ovo je bio osnovni princip na društvenom nivou. Da je kad ti dođe neko i potraži ti savjet, ti mu iskreno kažeš ono što misliš da je. Kakve to veze ima sa Allahovim lijepim imenom El-Melik, onaj koji je vladar? Nije individualna obaveza, nego je obaveza gdje možeš dobiti nagradu onoliko koliko ljudi taj insan na poziciji, na vlasti, mijenja njihove živote kroz svoje odluke. Ako ti dođe neko koji na poziciji pa donosi odluke, pravi planove, pravi strategije, pa ti zatraži savjet, to ti je Allah otvorio priliku koja nadilazi bilo koju drugu priliku da učiniš dobro. Jer njegova odluka će se reflektovati na mnogo ljudi. I on dolazi i tebi kaže, imamo tu dilemu, hoćemo u najboljem interesu ljudi da donesemo odluku. Šta ti misliš? I zato se kaže, el mu'minune ba'duhum li ba'din nesaha. Vjernici su jedni prema drugima iskreni. Wal munafiqune ba'duhum li ba'din hawana. A licemjeri jedni drugi varaju. On ide u krivome pravosti kad, pa da vas, mašallah. Pustiš ga da ih ti. Oženi se ženom koja Allahu na sežbu ne pada. I onda ima problema kad je. Što mu nisi rekao prije nek što je ubrao kuću. Ona nije spremna Allahu za zahvalu koju joj je sve dao. Misliš da će tebi zahvalna biti šta god da joj dobro učiniš? Kad bi joj sve, kad bi joj dunjalu pod noge stavio. Ako Allaha ne vjeruje, njega koju je stvorio. E to je dimenzija. Ako vjerujemo Allaha kao melika, kao vladara, pa je Allah dao mojim glasovima u nekom drugom vremenu na neki drugi način. Čovjek na poziciji, donosi odluke. Dođe i kaže,
Molim te, šta misliš o tome? Čak što više, ponosite se, braće. Stotine dijela je nastalo gdje je ulema pisala ljudima vladavima. E, ne vam radi ovo. Da napravi mjesto gdje ćemo jetime odgajati. Da nam pomozi da uredimo naše džamije. Da nam pomozi da uredimo naše mekteve. Ulema pisala, čak kompletna jedna, jedan žanr književnosti islamske, žanr savjeti. Ne salahu mulu, kaže, savjeti onima na, na poziciji onima koji su. Druga dimenzija Allahovog imena El Melik koju za danas želim spomenuti jeste Imam Šafija rahmetullahi alejhi je govorio, kaže da znam da mi je jedna dova, kaže kabul. Ja bih, kaže, upotrijebio da Allah popravi one koji odlučuju o umetu Muhammeda s.a.w. Da znam da mi je jedna dova. A kaže Resulullah s.a.w. Es duha u muhule ibadet. Kaže, dova je srž ibadeta. Ti kad se na namazu ti doviš, kad se Allahu na seždu ti doviš, kad Allaha spominješ mimbera ti Allahu doviš, kad Allaha spominješ slušajući hudbu ti doviš. Et du'a muhuna ibadet. Zamisli to u srce. Nije rekao potrošio bi na svoju porodicu, nije rekao potrošio, ne kaže potrošio bi za, za umet. Treća i posljednja dimenzija da ne bi danas dužili, jeste kraj sure Jusuf. Kada Allah Dželešanu govori jezikom Jusuf, ali i selam Jusuf, Allah je nadahnuo Jusufa da kaže sljedeće riječi: Rabbi kad atejteni min al-mulk, ja Rabbi, kaže, ti si mi dao vlast, wa'allamtani min ta'wil al-ahadith, i poučio si me tumačenju snova, to je Jusufov dar bio od Allaha, da zna protumačiti snove. Fatira se ma'wati wa'ad, ja Rabbi, ti si stvoritelj nebesa i zemlje. Šta kaže Jusuf, ali i selam, šta voli? Te ofeni muslima, uzmi me sebi kao muslimana, kao predanog sebi. I gledajte vrhunac, vrhunac skromnosti pejgambera, poslanika jednog. Kaže poslanik, وَأَلْحِقْنِي بِصَالِحِينَ, i meni je pridruži tvojim dobrim robovima. On poslanik, on moli Allaha, pridruži me. I zato, ako hoćeš da znaš kako će nam biti, samo ovaj ajet obrni. Uči ga odazada. Ako su na vlasti oni koji mole Allaha da budu uvijek sa čestitim, bit će nam dobro. Ako su na vlasti oni koji mole Allaha da budu njemu odani, muslimani da budu, čestiti da budu, onda će nam biti dobro. Tada će im Allah, koji je gospodar nebesa i zemlje, pomoći da donose prave odluke. Ja molim Allaha Dželešanu da mi budemo iskreni jedni prema ljudima. Amen. Da budemo iskreni prema ljudima koji nam zatraže savjet, makro oni bili. Molim Allaha da dovimo jedni za drugi, jer puno dovimo jedni protiv drugih. I molim Allaha Dželešanu da nas počasti, da uvijek u ovoj Bosni, gdje uvijek fali pravdi, bude dovoljno čestiti ljudi i u našim i u svim budućim vremenima. Amen. Amen. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن وفى ووفى. هذا دراغ المسبدار الصلاة والسلام بيتشو تسيب وصنيكا محمد وشاسم وطلنة وكورة سيغلنا صحابنا. دراغ أبراتش سيدي إيوا أسبوتيشا لنا نجي رمزان في الدراغاتنا. Molim Allaha da imene i vas poživi, da ga dočekamo. Počnemo se pripremati, počnemo pričati o svojim porodicama u mjesecu Mubarek Ramazan, jer će nam u Ramazanu biti onako kako smo se za njega duhovno pripremili, kad su srca spremna da nešto primi. I zato mi prije donesimo salavate na Resulullaha. Kažemo la ilaha illallah, onda drugačije se osjećaš. Allah, pripremi moje i tvoje srce, pripremi moju i tvoju dušu da može primiti ono što je dobro. Ono što hoću na kraju da kažem, jeste ono što Alhamdulillah, puno puta smo potencirali, ja bih vas zamolio, razmišljajte o tome. Kaže Allah Dželešanuhu, vada al mizan, Allah je postavio mjerila. Gledam, sankaju se djeca i stavili su jedno od djece na sanki, velika izbrdica poledlo, sve dole je provalija i ovaj dvojica ga guraju, a jedan je na sankama. I kaže, dobro se zaletli, gurnuli ga i kako su ga gurnuli, padnu na koljene, kako ono djeca padnu kad se sankaju. I ovaj najmlađi među njima, 7 godina, kaže, a sad samo dovi. Kao da li sad samo uči dovi, jer ništa te drugo ne može pomoći. Doli Allaha jedinog. E sad da vam kažem, to je simpatično kad dijete radi.
Ali problem koji muslimani danas imaju da idu protiv elementarnih zakonitosti u društvu, kaže sad samo dobro. To je da znate obmana Allahom i vjerom. Ako te uvedem u situaciju gdje znam da ti samo Allah može pomoći, ja sam te već izdao. Nemojte dozvoliti da rušimo ono što nam je Allah podigao. Allah je podigao vjeru. Ti nemoj jest, pa ćeš vidjeti šta će ti biti. A nemoj drugome reći, nemoj ti jest. Jer neće tvoj stomak, nego će njegov biti gladan. I danas ima ljude koji u ime vjeri tako obmanjuju i kaže, da ti to tako radi. Kaže, samo dobro. Sada što mu nisi rekao, šta mu sve to donosi. I zato najveću kaznu na sudnjem danu će biti oni koji lažu na Allah za šanu. To je onaj ajet što sam spomenuo. Vidjet ćeš na sudnjem danu oni koji lažu. Allah mi je naredio da se jačam, da se obrazujem. On kaže, ne, prepusti se, te rekao. Kakav te rekao? Gdje je tu te rekao? Ja molim Allaha dželešanu da budemo iskreni prema Bogu. Oni ima koji pomažu, pazite, dunjaluk je toliko beznačajan da ne možeš ući u džennet ako ga ne sagradiš. Toliko je novac beznačajan da imaš zekijat u islamu. Da za hađ moraš imati novac. Toliko je da Resulullah kaže zalogaj koji staviš u usta svoje porodice, ženi, djeci, ti je sadaka. Toliko je beznačajan dunjaluk. Ja molim Allaha da pravilno vjeru razumije. Molim Allaha da nam je džuma prilika za to. Jačajte odnose, jačajte svoje znanje, jačajte svoju svijest o Allahu dželešanu i molim Allaha da nas počasti da uvijek budemo na mubarek na čestitim mjestima. Da nam Allah nikada ne otvori ni jedna vrata, do li onih vrata koja će nas njemu približiti. Amin. Ela inna ahsana al-kalam wa ablaghani Allah kalam Allahi malik al-aziz wa ala kama qala subhanahu wa ta'ala fi muhkam al-Qur'an wa idha quriya al-Qur'an fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وصلوا عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم عليه في الآخرين وصل وسلم عليه أبدا سلمدا إلى يوم الدين Gospodar naš počasti nas, a nemoj nas u nisam. Gospodar naš oprosti nam grijeh, nemoj nas kazniti. Molimo te svako dobro koje te molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam i utječemo se od svakoga zla koje je kod tebi utočište tražio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Gospodar, ne prepusti nas sami na sebi, treptaj oko. Čuvaj nas, Gospodar, dok hodimo po zemlji. Čuvaj nas, Gospodar, kada nas u zemlju spusti. I čuvaj nas na dan kada ćeš nas ti preživjeti. Molimo te, Gospodar, da iskreni robovi budemo tvoji. Molimo te, Gospodar, da savjet na tvome putu potrošimo. Molimo te, Gospodar, da ga iznesimo. Molimo te, Gospodar, da se njime pred tobom ponosimo na sudnjem danu. Molimo te, Gospodar, da nas vodi najbolji među nama. Sačuvaj nas od toga da nas vodi najbolji među nama. Molimo te, zbog grijeha naših, ne daj vlast našim dušmanima nad nama. Molimo te, Gospodar, ne daj vlast nad nama našim dušmanima zbog grijeha naših. Molimo te, Gospodar, ojačaj nas da ojačamo vjeru tvoju. Pomozi nas da dolazimo na džumu. Pomozi nas da osjetimo slast kada smo tebi na sežni. Molimo te, Gospodar, da na sežni suzu pustimo. Molimo da to bude u noći kada nas niko sem tebi ne vidi. Najvećim temenom molimo, smiluj se nama roditeljima našima. Smiluj se braći i sestrama. Smiluj se svakome dragom i insanu i počasti nas da niko naš voljen ne bude daleko od tebi. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون